Vrelo hercegovačko sunce spustilo se na tijesne sokake grada Mostara. Sve je pusto. U hladu je 35 stepeni. Na izgled grad zamro. Al ne. Iza visokih bijelih zidova što skrivaju mirisne avlije pune ruža i zumbula, prva čegrtaljka digla je na noge i staro i mlado. Objavila je dan svečanosti. Dan kada Mostar bira svog admirala, čiji brod je veoma star i pravljen od bijelog kamena. Dan kada svi napuštaju svoje domove i sliju se na obale Neretve. Mostarci su ljudi veseli i ljubitelji šale. Istina, u mnogo čemu se oni ne slažu. Ali u ljubavi prema svome gradu i rijeci jedinstveni su, jer kako oni kažu, sve rijeke jednom se ulijevaju, samo Neretva dva puta. Jednom u srce Mostara i jednom u more. Grad je dobio ime po čuvarima starog mosta Mostarima, a stari neumorni putopisac Evlija Čelebija zabilježio je da se u ovom gradu od davnina narod takmiči u skokovima sa visina. Pobjednike su tada nagrađivali poglavar grada i drugi dostojanstvenici. Narona, Narenta, Neretva vjekovima je od djetinjstva vezivala ljude u sebe. Hladna i hirovita, nemirna, ali poetična. Privlačila je uvijek k sebi i ponekad oduzimala drage živote. Ipak, Mostar bez nje ne bi bio Mostar, a Mostarci ne bi bili hrabri i dobri plivači. Mostarci vole originalnost. Umjesto bučnih fanfara i doboša, svoj svečano započinju čegrtaljkama, dočaravajući tako simbolično hor cvrčaka i žegu. Otvaram takmičenje za najboljeg plivača i skakača za titulu admirala u 1968. godini. Stari duaje Neretve, dvostruki pobjednik, zvani Dupli, svojim stilskim skokom započeo je takmičenje. Negdje se ovako vade biseri. Ovdje je majstorstvo iz dubine Neretve izvaditi pijesak. Sve se ovdje odvija spontano i mladalački. Svi su oni organizatori. Žiri, jedinstven po svom sastavu, izabere se među kupačima. To je vrlina ove mladosti.
I najmlađi imaju pravo da okušaju svoju sreću. Žele da pokažu šta mogu I znaju. Mostarci se dijele na dobre I odlične plivače I skakače. Neplivačima nema mjesta na Neretvi. Sa okamenjenog polumjeseca turskog neimara Hajrudina, starog mosta u Mostaru, odvija se glavni dio svečanosti. Bez pompe I zastava, ešalona takmičara I gradara, bez ulaznica I pozivnica, ovdje se sve obavlja sa ljubavlju. A jedina uložena sredstva su hrabrost I odvažno srce. Ovdje će oni danas izabrati najboljeg mladića, svog novog admirala, koji nema svoj admiralski brod, nema svojih mornara ni zastave, uniforme sa epoletama. Izabrat će novog spasioca davljenika bez ikakve plate, svoj idol Mostara. Koliko je stara ova tradicija? Vjerovatno koliko I ovaj veličanstveni most. I ona će potrajati dok bude ovog grada, ovog mosta I ovako hrabrih momaka pored rijeke. Postignutim rezultatima u toku takmičenja za najbolje skakača I plivača u 1968. Godini. Za admirala na Neretvi proglašavam druga vama.
Izabran je novi admiral. Jedina nagrada odvažnom ostarcu je titula koju nosi do idućeg ljeta. Umjesto skupocjenih trofeja, jedan vijenac od lišća koji ne može stajati u vitrini više od nekoliko dana i poljubac koji može ponekada bude i sudbonosan. Danas je on prvi građan Mostara. I dok novi admiral počasnim skokom zadovoljava svoje ljubimce, jedan od budućih admirala vrši svoje prve pripreme.